U okviru Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke postoji sektor koji se bavi visokim obrazovanjem. Sektor dosta pažnje i značaja daje pitanju implementacije bolonskog procesa u Bosni i Hercegovini. U okviru Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke postoji sektor koji se bavi visokim obrazovanjem. Sektor dosta pažnje i značaja daje pitanju implementacije bolonskog procesa u Bosni i Hercegovini. Tako mi svake godine imamo transfer sredstava koja se direktno odnose na unapređenje implementacije bolonskog procesa u Federaciji Bosne i Hercegovine. Iz tog transfera mi finansiramo projekte koji doprinose unapređenju implementacije bolonskog procesa i uključivanju svih aktera za koje je ovaj proces bitan. Bosna i Hercegovina kao buduća članica Evropske unije ima obavezu implementacije bolonskog procesa i integrisanja u evropski obrazovni sistem. Obzirom na brojne probleme, pitanja i nejasnoće na tom putu, Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke radi na unapređenju implementacije bolonskog procesa. Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke prati napredak reforme visokog obrazovanja i pristupanja Bosne i Hercegovine evropskom prostoru visokog obrazovanja. Mi smo stoga radili na nizu aktivnosti, kao što sam rekao, jedna od njih jeste i analitička aktivnost, znači radili smo na analizi implementacije bolonskog procesa u našoj zemlji, organizaciji niza okruglih stolova, savjetovanja i konferencija kako domaćih, tako i međunarodnih, na kojima su razmatrane sve stvari koje se odnose za implementaciju samog bolonskog procesa u Bosni i Hercegovini. Na ovaj način i kroz ovaj projekat mi također želimo da doprinesemo unapređenju implementacije procesa i da uključimo sve relevantne aktere koji treba da budu naši saveznici da bismo što kvalitetnije implementirali sve aktivnosti na tom putu. Na koji način bolonska pravila predviđaju učešće studenata u raznim nivoima na univerzitetu? Studenti su veoma bitna komponenta u visokom obrazovanju, u odlučivanju na raznim nivoima, na internacionalnom, nacionalnom i institucionalnom. Evropska studentska unija je od samog početka bila uključena preko svojih članova u bolonskoj grupi u kreiranje pravila bolonske reforme. Nacionalne studentske unije u raznim zemljama, kao i unije studenata na nivou univerziteta, su veoma bitne u procesu odlučivanja.